šta sve podrazumeva ovaj forum i koliko su naučnici spremni da možda dođu u Niš, kada će se održati taj forum i ko će sve doći. E, to će nam reći učesnici koji će biti tamo i oni su vrlo vredni i trude se da sve uklope kako treba, naročito Jovan Milić koji je zaista godinama vredan i sa nama je i Marija Jovanović. Dobar dan i dobrodošli. Marija, za početak, mi se dugo nismo videli kroz program Forum mladih naučnika, će se desiti vrlo brzo. Ko sve dolazi? Da, dešava se 15. marta u 11 časova u velikoj sali Univerziteta u Nišu. Pozivamo sve građane da dođu, ulaz je slobodan, tako da će to biti jedan divan događaj. Imaćemo 6 panelista, imamo jedan veliki program koji smo organizovali, gde će ove godine biti država domaćin Kazahstan po prvi put. Aha, dakle, bit će stranaca i naučnika iz nekih drugih, ali tako, sfera, zemalja. Da, svake godine, svake godine ovaj forum ima neku drugu državu. Bili su, prošle godine je bila Meksiko, imali smo i Izrael, prve godine je bila Indija, Nemačka, ove godine je Kazahstan. Uvijek biramo neku zemlju koja je manje poznata građanima. Naravno, koja je malo dalje, pa nam je i malo drugačije kada neko iz daleke zemlje dođe u Srbiju, naročito u Niš, pa nam predstavi kulturu. Jeste, da, imamo izuzetno lepu saradnju sa konzulom Kazahstana ovde u Beogradu. Ambasada, nažalost, nema je ovde, tako da je iz Budimpešte dolazi ambasador i oni će isto takođe prisustvovati ovom forumu, što nam je zaista zadovoljstvo. Doći će verovatno naučnici iz Astane, to je vrlo dalek grad. Imamo video u sklopu programa Forum mladih naučnika, imamo i Bogatstvo dva naroda, gde će se 3 naša predstavnika, naša lidera i 3 njihova iz Kazahstana obratiti. U stvari, gledalci vidjet će, posetioci, taj jedan kratak video o njima. Da, kao neka vrsta uključenja i prezentacije upravo onoga. Jeste njihova prezentacija. Da, jedan iz Kazahstana dečko koji je njihov heroj, 15-godišnjak Isak, koji inače boluje od cerebralne paralize, ali je dobitnik nacionalne STEM nagrade. Naprimjer, i radi... Da, to su zaista podaci koji su... Da, radi, nije ga sprečila njegova bolest, on i dalje piše za časopise, naučne radove i to je izuzetno. Odlično, Jovane, šta možemo da dodamo od par informacija, ko sve dolazi iz Niša, ko će se sve uključiti u ove lepe stvari? Tako je, pa ove godine smo se odlučili za jednu zaista bolnu temu na prvom panelu koji organizujemo, a to je svakako Bogatstvo dva naroda, ko su uzori mladima u Srbiji i kako ih motivisati da se ugledaju na prave uzore, tako da ćemo imati ove godine sjajne paneliste. Potrudili smo se da za ovaj 5. jubilarni odaberemo zaista one mlade, talentovane ljude, buduće naučnike koje bi možda naši mladi trebalo da čuju. Dolazi nam Đorđe Ogrizović, najbolji mladi naučnik, inovator iz Beograda. On je inače i prošle godine govorio na našem forumu, izazvao je ogromno interesovanje i javnosti, ali i vas medija. Zatim nam dolazi Jelena Tomašević iz gimnazije Kreativno pero, ona je stipendista te škole, učestvuje na različitim takmičenjima. Ono što je zanimljivo za nju jeste da je prošle godine na svoju inicijativu volontirala u Domu za stara lica u Beogradu. Dolazi nam Veljko Đurić, on je najmlađi panelista u istoriji foruma iz osnovne škole Ćele Kula, sjajan dečak, učenik 8. razreda, osvajač brojnih nagrada. Da, on je osnovna škola, a vrlo se ozbiljno ovako postavi da na tom forumu mladih naučnika deluje možda čak i na izrelije, u odnosu na neke koji su i stariji od njega. Upravo tako, i evo sada pre par dana smo vidjeli na sajtu škole Ćele Kula da je osvojio prvo mesto na takmičenju iz istorije, tako da on nestaje i mislim da mi kao grad trebamo da ga podržimo i da imamo nasadnike koji će jednom organizovati te forume. Da, obično ne očekujemo da tako mladi ljudi koji su još uvek u pubertetu i da takve informacije iznesu i da tako vrlo budu i ozbiljni i da mogu da se potpuno uklope u sve to. Upravo tako, i Veljko se pripremao i stalno nas zove da proveri da li je dobro, da li se dobro pripremao. Mi smo mu poslali neka okvirna pitanja, tako da on pravi šampion. Očekuje nas i dolazak Vuka Bibića odavde iz Niša, koji studira elektronski prirodno-matematički fakultet i na oba fakulteta ima prosečnu ocenu 10.00. Tu je Katarina Jovanović sa Mašinskog fakulteta, profesorka Ana Živković, koja je inače ovogodišnja dobitnica Svetosavske nagrade, ujedno i jedina Nišlika, tako da su sve to mladi ljudi na koje trebamo da se ugledamo i koji će govoriti o nekim svojim problemima, ali će se i predstaviti javnosti. Ono što nas takođe očekuje u sklopu otvaranja Foruma mladih naučnika jeste i nastup Vojnog orkestra iz Niša, time se odaje jedna velika
čast državi domaćinu Republici Kazahstan. Oni će intonirati himnu Republike Kazahstan i Republike Srbije. Mi se zahvaljujemo i generalu Simoviću, a također nas očekuje i nastup ženskog akademskog hora SKC-a odavde iz Niša, tako da će zaista ove godine čitav događaj dobiti neku svečaniju dimenziju i nadam se da ćemo popuniti sva ona mesta u univerzitetu. Roberte, ti znaš, stalno ti govorim svake godine da sam skeptičan po tom pitanju, ali uvijek oko organizacije se možda bojimo da se nešto ne desi loše, ali funkcioniše tim, tako da tu nema nikakvih problema. Doći će i zvanice iz Niša, ne samo političari koje smo možda navikli da vidimo, nego i profesori sa univerziteta i sa svih fakulteta, tako da će to biti dovoljan podstrek možda da se i dalje. Tako je, dolaze nam profesori sa univerziteta, dolaze nam profesori iz srednjih i osnovnih škola, osnovne škole i srednje također nam pružaju veliku podršku, dolaze predstavnici grada, predstavnici konzulata Kazahstana iz Beograda, ambasade. Također bit će tu i počasna konzulka Kazahstana iz Beograda, tako da oni će po prvi put čak i biti u zvaničnoj poseti našem gradu i nadam se da ćemo biti dobri domaćini i da ćemo da opravdamo njihovo poverenje. Zaista su i svi iz konzulata i iz ambasade bili potpuno voljni da nam pomognu i oko himne i oko nota i oko čitave organizacije. S obzirom da su oni domaćini, pa mnogo toga mogu da učine, jel tako, pošto već te informacije imaju i znaju ih dobro. Odlično, drago mi je da će se to kao dobra stvar desiti u Nišu, što možemo da dodamo za kraj. Pozivamo sve koji su zainteresovani da dođu, da slušaju, da gledaju, da vide šta će sve da se desi. Da se pokažu, da vide mlade nade, mlade talente, buduće naučnike, koji u stvari trebaju biti uzor ovim mladim ljudima, a ne neke reality zvezde. Naravno, nažalost, kao što se i dešavaju. Njih najmanje ima u medijima. I ovo je šansa da se za njih čuje i da se na takav način dobro i promoviš. Odlično, mnogo uspeha vam želimo oko organizacije i da to sve protekne kako treba. Hvala puno i još jednom pozivamo i vas i vaše gledaoce da dođu 15. marta u salu univerziteta da poslušaju Forum mladih naučnika, ali i da budu prisutni na sajmu Ljubav Kazahstana. Da, to je već za 5 dana u petak, tako da dovoljno vremena da se sve to lepo. U holu bit će ta Ljubav Kazahstana gde će biti predstavljena malo bliže kultura, njihova tradicija i njihova književnost. Da, vrlo je zanimljiva. Gledao sam nekoliko tih na internetu prezentacija i mnogo toga pored Azerbejdžana, oni su odmah tu negde, tako da dosta iz kulture mogu da nam ponude. Odlično, hvala još jednom za učešće u porodičnom magazinu 7. dan. A sada vas vodimo putem jedne zanimljive priče o susednoj Bosni i Hercegovini, u grad Višegrad, i tamo se nalazi na Driniću.